Dobro veče, ovo je Dnevnik televizije Sarajevo, vijesti dan. Dostojanstven život radnika jedna je od evropskih direktiva. I nas je sve manje, starih je sve više. Strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije kantona Sarajevo najavio radikalne poteze koji uključuju i proteste ljekara. Pred sudom Bosne i Hercegovine je nastavljen sudski proces protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića. U Mađarskoj pripravnost za zaštitu od poplave podignuta je na najvišu treću razinu. Najmanje tri osobe su poginule, a veliki broj je povrijeđeni u poslijepodnevnim satima od posljedica eksplozija radio uređaja Vokitokija u raznim regijama Libanona. Dopisnik Anadoli iz regije javlja da su se eksplozije dogodile u raznim dijelovima Libanona, posebno u glavnom gradu Bejrutu. Navedeno je da je mnogo povrijeđenih, a kao posljedica eksplozija Vokitokija izbio je požar na pojedinim kućama i vozilima. Položaj i status radnika uvijek je aktuelna tema i oblast u kojoj je potrebno stalno unapređivati. Prvi put u Bosni i Hercegovini na dvodnevnoj konferenciji okupili su se predstavnici granskih sindikata iz Evropske unije. Cilj je prenijeti iskustva i dobre prakse na putu ka donošenju brojnih zakona koji će poboljšati status i prava radnika. Također, poštivanje kolektivnih ugovora je jedan od načina zaštite prava radnika. U Federaciji Bosne i Hercegovine trenutno ima 549.000 radnika. To i nije veliki broj ako uporedimo sa brojem penzionera, kojih je 451.000 i taj je broj u stalnom porastu. I jedni i drugi sve teže žive. Inflacija se osjeti u svim sferama, a primjetna su i stalna poskupljenja roba i usluga iz dana u dan. Dodatno situaciju komplikuje i to što radno sposobni i dalje u velikom broju privremeno ili trajno napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Sada smo u jednoj vrlo nezahvalnoj situaciji iz razloga što broj starijih nam se povećava, izdaci za njih rastu upravo za penzionere, naravno opravdano, ali to neko mora platiti. To neko mora osigurati novac za tu populaciju. Ko? Upravo ti mladi i mi koji smo ovdje u Bosni i Hercegovini. Nas je sve manje, starijih je sve više. I raste značajno pritisak da se iz drugih izvora jer doprinosi više nisu dovoljni. Penzioneri, a i radnici sve češće svoja prava traže na ulici organizirajući štrajkove i proteste. Od nadležnih očekuju poštivanje minimuma svojih prava. Iako težimo Evropskoj uniji, daleko smo od standarda, posebno zapadnoevropskih zemalja. Ono što je strateški cilj bio naših sindikata, to su izmjene zakona o plaćama organima vlasti federacije. Znači da napokon koeficijenti koji su usklađeni 2010. godine, da se oni usklade. Da oni budu podignuti na jedan nivo onakav kako treba da bude na nivou sa tiče Evropske unije. Da te plate napokon budu negdje koliko toliko blizu Evropskoj uniji. A iz Evropske unije stižu poruke da bi svi radnici trebali dostojanstveno živjeti od svog rada. Jedan od preduslova za to jesu kolektivni ugovori. Evropske direktive u tom pogledu vrlo su jasne. Minimalna plata u iznosu barem 50% od prosječne plate i ono što bi također trebao biti kao neki standard jeste da 80% radnika bude pokriveno kolektivnim ugovorom. Cilj je zaštititi interese radnika. S druge strane, iz vlade ističu da su spremni na socijalni dijalog. U prilog tome navode da je trenutno radna grupa sačinjena od predstavnika sindikata i resornog ministarstva radi na izmjenama i dopunama federalnog zakona o radu. Naglasak je posebno usmjeren na radnike u privatnom sektoru, koji su prilično u neravnopravnom položaju u odnosu na javni sektor. Bez povećanja broja radnika teško da možemo napraviti neke iskorake. Za povećanje broja radnika su potrebne nove investicije, otvaranje novih radnih mjesta. Ja se nadam da ćemo uspjeti da istrajemo u tome, a povrh svega toga neophodno nam je da uradimo reformu tržišta rada. U toku je i rad na izradi socijalne karte na koju se čeka godinama. Ovaj dokument omogućit će adekvatniju socijalnu zaštitu svim korisnicima u skladu s njihovim potrebama.
Novi federalni zakon o radu koji je u pripremi trebalo bi poboljšati status svih radnika, ne samo uposlenika u organima uprave, nego pogotovo uposlenika u realnom sektoru. Sindikat poziva uprave na poštivanje odredbi kolektivnih ugovora kako ne bi pokretali tužbe. Iako je standard Evropske unije da 80% radnika bude pokriveno kolektivnim ugovorom, brojne firme kao što je Televizija Sarajevo još uvijek nemaju ovakav ugovor. Razlog je, kaže uprava, što smo članovi pogrešnog sindikata. Javne ustanove koje nemaju potpisan kolektivni ugovor da napokon pristupe tom kolektivnom ugovoru, pogotovo javne ustanove, evo pozivam RTV Sarajevo, to je naša sindikalna organizacija, da napokon se napravi pristup kolektivnom ugovoru što se tiče te sindikalne kao i svi drugi javni ustanova. Ja sam i preuzeo ovu dužnost da zajedno sa svojim kolegama i sindikatom i vijećem uposlenika, ali i svim uposlenicima u javnom preduzeću Televizija Sarajevo, uredimo sistem, ispravimo nepravde i napravimo jedan sistem koji će biti bolji, jači, funkcionalniji, profesionalniji, gdje nećemo zavisiti od politike, od bilo kojeg pojedinca. Naravno da ćemo potpisati kolektivni ugovor, ali kolektivni ugovor gdje, na osnovu kojeg ćemo crpiti sva prava. Svjedoci smo da se novinari, urednici, ali i snimatelji i svi uposlenici Televizije Sarajevo bore za sindikalna prava ostalih granskih sindikata, redovno izvještavamo, a nekako smo mi na marginama i zaboravljeni. Da se to ne bi dešavalo upravo zbog toga potpisivanjem kolektivnog ugovora, i mi ćemo imati zagarantovana prava koja neće zavisiti od bilo kojeg direktora, od bilo kojeg pojedinca, od bilo kojeg člana uprave ili bilo koga u vladi, u skupštini i tako dalje. I meni kao direktoru bit će lakše da ne moram moliti ministre, zastupnike, da nam se povećaju plate, da mi marljivo, vrijedno radimo, a zaista ovi ljudi časno, pošteno rade i zaslužuju bolji status. Nema dileme da li ćemo potpisati kolektivni ugovor, hoćemo, ali isključivo onaj koji će nam garantirati da na osnovu tog potpisanog ugovora možemo crpiti sva prava. I onda smo napravili dobar posao. Sindikat doktora medicine i stomatologije kantona Sarajevo očekuje od vlade kantona da se u naredna dva dana očituju o zahtjevu za povećanje plaća, a u protivnom najavljuju mogućnost masovnih protesta. Podsjećaju na veliki odliv medicinskog kadra kako van države, tako i u privatni sektor, zbog čega bi javno zdravstvo moglo ostati bez ljekara, poručeno je na preskonferenciji koju su održali u poslijepodnevnim satima. Zabrinuti za zdravlje građana sa kantona Sarajevo, mi smo započeli ovu aktivnost i mnoge stvari tražimo poboljšanje uslova za rad, kao i adekvatnu cijenu za rad za sve zaposlene u zdravstvu, a pogotovo za doktore, jer ponavljam, suočavamo se sa nedostatkom i odlaskom ogromnog broja kvalitetnog, a i mladih doktora iz kantona Sarajevo iz Bosne i Hercegovine. Shvatate da je ovo 1/3 veća plata ljekara opće prakse za 1/3 veća od prošle plate. Na to se treba neko zapitati. I mi sad samo tražimo da stižemo taj rascijep, da samo sustignemo ovaj porast, a ne da se krucijalno to mijenja. Naravno da ćemo i to u jednom trenutku početi da rješavamo, a sad je ta razlika tek, znači, 1/3. A za sutra su proteste najavili Saveza logoraša Bosne i Hercegovine. Razlog je što do danas nije donesen zakon koji bi logoraši bili priznati kao kategorija. Također ne postoji ni državni zakon o žrtvama torture. Prema procjenama udruženja od 1992. do 1995. u 657 logora bilo je oko 200.000 zarobljenika. Proteste su najavili u 5 do 12 ispred federalne vlade. Zbog izvještaja Ureda za reviziju Federacije Bosne i Hercegovine o radu vlade, članovi Kluba zastupnika Demokratske fronte u Zastupničkom domu Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine tražit će izvještaj o izvršenju budžeta Federacije za tekuću godinu te od tužilaštva da se uključi u ovaj proces. Predsjedavajući tog kluba Mahir Mešalić je na preskonferenciji pojasnio da se u revizorskom izvještaju radu vlade vidi da je nestalo oko pola milijarde konvertibilnih maraka, kao i zaduženja od 650 miliona maraka, što znači da postoji više od milijarde maraka
za koje se ne zna gdje je potrošeno, kaže Mešalić. Također je naveo da su po zakonu o zdravstvenom osiguranju predviđena sredstva za onkološke pacijente koja su, kako tvrdi, također nestala, te je pozvao federalnu vladu da kažu gdje je novac. Pred sudom Bosne i Hercegovine danas je nastavljen sudski proces protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske Miloša Lukića. O zakonskim procedurama usvajanja zakona u Narodnoj skupštini Republike Srpske te njihovom objavljivanju svjedočio je danas generalni sekretar Narodne skupštine i predsjednik Upravnog odbora službenog glasnika Republike Srpske Boran Bosančić. Ako sud Bosne i Hercegovine nije politički sud, onda je trebao davno zaustaviti farsu oko samog procesa, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, kojem zajedno sa direktorom službenog glasnika Republike Srpske Milošem Lukićem sude za nepoštivanje odluka visokog predstavnika međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita. Dakle, veoma je jasno da, naravno, visoki predstavnik, ako je čak i legalan, a pogotovo ovaj koji nije legalan, koji ide na svojom voljom ovdje, manifestuje svoju silu i uz saradnju sa nekim ambasadama predložio neki akt. Dakle, čak i ako je legalan, ni po Ustavu Bosne i Hercegovine, Ustavu Republike Srpske, ni po zakonima, a ni po bonskim ovlaštenjima, on nema pravo da se miješa u zakonodavni postupak. Nije Dodik prozvao samo visokog predstavnika Kristijana Šmita, nego i tužilaštvo Bosne i Hercegovine, koje je nazvao jednom od najbesmislenijih institucija u državi. Optužio je i sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine da krše zakon zbog ovog procesa. Siguran je da je cilj ambasade Sjedinjenih Američkih Država, za koju tvrdi da stoji iza cijelog procesa, da ga zaustavi pred izbore. Šta reći? Naravno, od početka smo znali da je to politički motivisano i da je instruisano od strane određenih centara moći, prije svega američke ambasade. S obzirom da oni jedan politički apetit ili politički zahtjev koji dolazi iz stranih kuhinja, treba da riješe kroz pravosuđe i naravno da onda to daje ovakvu sliku kakvu imamo danas. Dodik i Lukić su optuženi da su od 1. do 9. jula 2023. godine svjesni i znajući da je visoki predstavnik Kristijan Šmit donio odluku kojom se sprječava stupanje na snagu zakona o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine od 1. jula te godine, kao i odluku kojom se sprječava stupanje na snagu zakona o izmjeni zakona o objavljivanju zakona i drugih propisa Republike Srpske, preduzimali radnje s ciljem nastavka zakonodavnog postupka ne primjenjujući i ne provodeći odluke visokog predstavnika. Najmanje 20 osoba je poginulo, a više hiljada je evakuisano usred poplava izazvanih jakim kišama i olujama u zemljama centralne i istočne Europe. Desetine hiljada ljudi je evakuisano širom Austrije, Češke, Mađarske, Rumunije i Slovačke. Vlada Poljske proglasila je stanje prirodne katastrofe u regijama na jugu i jugozapadu zemlje zbog činjenice da su poplave uništile brojne kuće i infrastrukturu. 21. septembra očekuje se da bi plimni val mogao stići do Budimpešte, a u Hrvatskoj očekuju velike poplave za 7 dana. Pratite Dnevnik, u nastavku objavljujem. Zbog zakona o prebivalištu i boravištu državljana Bosne i Hercegovine iz 2015. godine, veliki broj romske populacije bez lične karte. Smatram da je zakon potpuno neustavan, da nikada u ovom obliku nije smio biti donesen i smatram da treba učiniti sve na njegovim izmjenama. Obilježena godišnjica pogibije heroine Fadile Odžaković Žute. Otpor i borba za oslobođenje Palestine kao kolektivnog pitanja u središtu ovogodišnjeg festivalskog programa Pravo ljudski. Ukoliko pravni mehanizmi za zaustavljanje nasilja ne postoje ili su oni beznačajni, onda su solidarnost i empatija jedne metode sve što su nam preostali. Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine pripremilo je odluku o početku primjene obaveze davanja biometrijskih podataka pri ulasku stranaca u Bosnu i Hercegovinu počev od 1. oktobra. Stranci će biti u obavezi dati biometrijske podatke prilikom podnošenja zahtjeva za vizu, boravak ili utvrđivanje identiteta, izricanja mjere protjerivanja, stavljanja pod nadzor te u postupku izdavanja potvrde o ostanku.
Stranac koji podnosi zahtjev za vizu dužan je diplomatsko-konzularnom predstavništvu Bosne i Hercegovine ili graničnoj policiji dati potpis te biometrijske podatke koji sadrže fotografiju i otiske 10 prstiju. Otisci prstiju se ne uzimaju od djece mlađe od 12 godina te čelnika država i vlada. Prijava prebivališta za državljane Bosne i Hercegovine izazovi rješenja za ranjive grupe. Tema je okruglog stola održanog u organizaciji udruženja Faros i u saradnji sa partnerskom organizacijom Zemlja djece u Bosni i Hercegovini. Problem sa prijavom prebivališta je posebno izražen među ljudima u stanju socijalne potrebe i Romima. Prema dostupnim podacima, trenutno desetine hiljada ljudi u Bosni i Hercegovini, uključujući Rome, beskućnike i povratnike, ne mogu prijaviti prebivalište i dobiti lične dokumente. Problem nastaje nakon izmjena zakona o prebivalištu i boravištu državljana Bosne i Hercegovine 2015. godine, kojima se zahtjeva dokaz o vlasništvu ili valjan pravni osnov za prijavu prebivališta. U mnogim slučajevima nema dostupnih dokumenata zbog neregulisanog vlasništva. Svjesni smo stvari da romska populacija već dugi niz godina živi u nelegalnim naseljima i da u stvari nisu u mogućnosti da legalizuju svoje objekte, zbog čega samim tim nisu u mogućnosti ni da se prijave na adrese na koje stvarno stanuju. To u stvari dovodi do diskriminirajućeg položaja u odnosu na sve druge građane u Bosni i Hercegovini. Posljedica je i da novorođena djeca čiji roditelji nemaju lične karte ostaje uskraćena za upis u matične knjige rođenih, kao i niz drugih procesa. To je u suprotnosti s entitetskim zakonima o matičnim knjigama i međunarodnim konvencijama. Roditelje djeci koji ne mogu da prijave prebivalište, apsolutno imate onda velike posljedice, ta činjenica ostavlja velike posljedice na djecu, da onda ne mogu u stvari da pohađaju školu koja gravitira području na kojoj oni stanuju, ali isto tako ne mogu da ostvari ni dječji dodatak, zdravstvenu zaštitu, znači sva ona ljudska prava koja se ostvari vežu za njihovo prebivalište. Udruženja Faros i Zemlja djece u Bosni i Hercegovini će pokrenuti proces izmjene zakona o prebivalištu kako bi svi građani mogli prijaviti prebivalište i uživati u svim pravima koja im garantuje Ustav Bosne i Hercegovine. Smatram da je zakon potpuno neustavan, da nikada u ovom obliku nije smio biti donesen i smatram da treba učiniti sve na njegovim izmjenama. Na ovaj način, podrškom projektu koji treba da poboljša ljudska prava u oblasti onih koji su socijalno marginalizirani, ali i romske populacije, izmjenama zakona u Bosni i Hercegovini, da se umanji mogućnost zloupotrebe ovakve marginalizirane populacije i da doprinesemo da isključimo mogućnost trgovine ljudima. Prijava prebivališta je pravo svakog građanina u Bosni i Hercegovini, poručeno je. Lijepa vijest za stanovnike Riječice u Novom gradu. U narednim danima trebala bi početi izgradnja rezervoara, odnosno novog vodovodnog sistema. Ozvaničeno je to potpisivanjem ugovora načelnika sa izvođačem radova. Naime, samo mali dio naselja ima gradsku vodovodnu mrežu. Vrijednost ugovora na izgradnji rezervoara je 1.200.000 maraka. Ovo je najvažniji objekat u sistemu, a bit će potrebno izgraditi pumpnu stanicu te dovodni i distributivni cjevovod. I mogu reći da je to najveće naselje trenutno koje nema gradsku vodovodnu mrežu u Novom gradu. Ovom potpisivanju ugovora prethodile su brojne aktivnosti u proteklim godinama, prije svega nastojanje da se riješi sama projektna dokumentacija i pozicioniranje rezervoara koji je sada pozicioniran na brdu Kobiljak. Prvenstveno izgradnja rezervoara koja će po ispunjenju uslova i uvođenju izvođača u poslu vrlo brzo da krenemo sa radovima i da nadam se u što skorijem roku, evo sad zavisnosti i od vremenskih prilika u narednom periodu, da okončamo taj dio izgradnje. 18. septembra 1992. godine u teškim borbama borci prve slavne viteške brigade i drugih jedinica odbranili su Kotu Orlić. Ova bitka je bila drugačija od ostali jer su srpske snage prvi put na Sarajevskom ratištu pokušale prodor koristeći živi štit. Pripadnici udruženja prva slavna položili su cvijeće na mjestu pogibije svojih saboraca te na mezarju Fadile Odžaković Žute. Na ovim lokacijama održan je historijski čas.
Napad agresora na brdo Orlić počeo u jutarnjim satima 18. septembra. Bila je to jedna od presudnih bitaka za odbranu oslobođenih kota na Žuči. U napad su krenuli plaćenici Srbije, Rumunije i Rusije, a ispred linija branilaca dovedene su logoraši iz vogošćanskih logora. Tu je došlo do otvorene borbe u samoj šumi. Bilo je vrlo teško zato što je to psihološki težak moment, jer teško je pucati u svog nekog tamo kojeg ti vidiš da je civil, da je to naš čovjek, četnika ne vidiš, ali pucati moraš. U bitci za Orlić poginula je Fadila Odžaković Žuta, posthumno je odlikovana najvišim ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan i ordenom Zlatnog grba s mačevima. Teško je ranjena 18. septembra, a preminula je dva dana kasnije. U jednom trenutku kako je izvukla jednog našeg borca, gore na kvotu 876, to je onaj čuveni osmi rov, to je tačno, on je na tačno 876 kvoti. Ona je tu trebala još jednom da mu pruži tu prvu pomoć da se on transportuje u bolnicu. U tom momentu dok je ona njemu pružala tu prvu pomoć, pala je granata i nju je teško ranila. I ona je tako teško ranjena prevezena u bolnicu. U ofanzivi koja je trajala 5 dana poginula su 23 pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine, a ranjeno ih je više od 90. Život za domovinu dao je heroj ugorskog kapetan Mujo Šejito. Stradali su i neki od logoraša u živom štitu, ali branioci su zadržali Orlić. Posmrtni ostaci dva borca armije Republike Bosne i Hercegovine i danas, 32 godine poslije, nisu pronađeni. U organizaciji Udruženja veterana policije 91-95 opštine Liđa održaje manifestacija obilježavanja dana udruženja. Na današnji dan 1991. godine predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine donijelo je odluku da se izvrši mobilizacija rezervnog sastava policije, odnosno MUP-a Republike Bosne i Hercegovine. Članovi udruženja položili su cvijeće na spomen obilježju ispred zgrade opštine Liđa i je održan i historijski čas. A od 25. do 30. septembra bit će održano 19. izdanje Pravo ljudski film festivala. Dokumentarni filmovi se bave temama iz oblasti kulture, ali društveno-političkim temama. Centralni motiv je otpor i borba za oslobođenje Palestine. Ovo izdanje Pravo ljudski film festivala dešava se, kako organizatori kažu, u brutalnoj godini, pa se ne mogu baviti ničim drugim nego ujedinjenjem različitih otpora nasilju i genocidu u Palestini. Ukoliko pravni mehanizmi zaustavljanja nasilja ne postoje ili su oni beznačajni, onda su solidarnost i empatija jedne metode, sve što su nam jel preostali. Tako da naš filmski i javni program, festivalski, iako je mali i skroman prostor, on je sve što mi imamo da kao kulturni prostor ponudimo. Na festivalu će biti organizovano i javno čitanje imena ubijene djece Gaze. Shvatamo mi da je to performans, ali barem naš pokušaj da nekako na simboličan način iz Sarajeva, koji je preživio opsadu i preživio horore rata, pružimo neki znak podrške. Biće prikazana 23 filma u 4 programske sekcije. Osim filmskog programa, bit će upriličena i izložba fotografija Tamare de la Fuente. Kroz slike istražujem predstavu ženske figure koja utjelovljuje grad, hvatajući njegovu suštinu, povijest i evoluciju. Žene Sarajeva simboliziraju otpornost, ožiljke i tajne grada, održavajući zajedničko iskustvo onih koji su proživjeli njegove radosti i tragedije. Poručeno je da će festival sve svoje snage staviti u funkciju kreiranja što otvorenijeg prostora za promišljanje sa mnogo manje gostiju i gošći iz razloga što je ekonomski i kulturno ovo vrijeme u kojem nam treba prostor za introspekciju i promišljanje ličnih i kolektivnih vrijednosti. Izložbom posvećenom balerini i koreografkinji Jitki Ivelja večeras će u galeriji Novi Hram svečano biti otvoren Balet Fest Sarajevo. Direktorica festivala Edina Papo na preskonferenciji istakla značaj Jitke Ivelje, koja je dala nemjerljiv doprinos razvoju baletske umjetnosti u našoj zemlji. U okviru Balet Festa Sarajevo od 16. do 29. septembra bit će održan baletni klas Čas sa balet majstorom Vladanom Jovanovićem. Ovo je prvi put u Sarajevu
i zato mi je zaista, zaista veliko, i to mi je veliko, veliko zadovoljstvo, eto, što sam prvi put u ovom predivnom gradu i u predivnom pozorištu. Mi ćemo iskoristiti priliku da u petak u Bošnjačkom institutu pokušamo razgovarati i sa mlađima, jeli, sa studentima i studenticama iz sociologije, moguće i nekim potencijalnim mlađim baletanima i balerinama, ja se nadam da će doći, jeli, da malo porazgovaramo koliko je važno da u obrazovanju, u našim kurikulumima, baletna umjetnost, ali želim zbog vas u medijima da naglasim umjetnost uopšte, jeli, mora biti mnogo intenziviranija u obrazovanju. U Sarajevu će u naredna dva dana biti održan 13. sportski simpozij Simposar 2024. Uloga medija u oblikovanju sportskih karijera, kako zadržati mlade igrače u regionu, sačuvati fizičko i mentalno zdravlje, samo su neke od tema koje će biti obrađene na panel diskusijama na kojima će učestovati mnogi bivši olimpijski, svjetski i evropski prvaci sa prostora bivše države. Centralni događaj biće svjetska premijera dokumentarnog filma Vaha, moja istina. Dokumentarni film Vaha, moja istina posvećen je jednom od najboljih nekada igrača, a danas trenera na ovim prostorima, Vahidu Halilhodžiću. Film govori o životu i karijeri neponovljivog Mostarca, njegovim fudbalskim uspjesima, razočarenjima, a ponudit će i odgovor na pitanje zašto nikada nije preuzeo selektorsko mjesto fudbalske reprezentacije naše države. Jedna istorija koju ja želio sam ispričati, pokazati ko sam, šta sam. Neki će odobravati, neki će, jer jedan je čovjek rekao, tebe va, ili te mora prihvatiti ili te mora mrziti, ne može biti indiferentna prema tebi. I ja mislim da je to, jer ima ja svoju viziju, percepciju, mnogi stvari, ja znam i svoj izbor, tu sam ja jako određen. Mislim da svi oni koji budu sutra sa nama u velikim salama hotela Hills, da će otići kući pod jednim utiskom i samog Simposara, a onda posebno i filma o gospodinu Halilhodžiću, jer mislim da je to nabijeno emocijama i za mlađu i za srednju generaciju, da vide da se može postići sve jednim predanim radom. Priča o Vahi je priča o uspjehu, ali i njegovom karakteru te dosljednosti. Upravo zbog tih osobina se često susretao i sa problemima, naročito za vrijeme trenerske karijere. Umjetnost je izabrati čovjeka koji će biti te godine taj o kojem će se raditi film. To je veliki sportski trener i čovjek, gospodin Vahi Halilhodžić. Sve o njemu ćete vidjeti u filmu, da sad ne govorimo naprijed šta je, šta nije. Mnogi mu zavide na jednoj stvari, a to je bio je sam kroz život i bio je sa porodicom svojom dugo, dugo godina i uspio je. Uspio je sigurno, bez obzira što jeste malo fenomen da 3-4 puta ne odete na svjetsko prvenstvo, što pustite da se Marokanci foliraju na njegov rad i da slave, a već nakon 6 mjeseci pukli su ko zvečka zato što su igrali fudbal na njegov rad na svjetskom prvenstvu u Kataru. Halilhodžić je u svijetu sporta raritet. 4 različite fudbalske reprezentacije uspio je odvesti na svjetska prvenstva, dok je samo jednu tamo i predvodio. Čak 3 puta dobijao je otkaz pred mundijal jer nije želio pristajati na ucjene. Vjerovatno, i te ima, tu ima i moje greške, vjerovatno sam mogao neka malo i zažmiriti, pa ali ja ne bi bio ja, ne bi se mogao pogledati u ogledalo. I kad ti 3 prvenstva oduzmu, pa pravo da kaže, bilo je teško to preživjeti. Ja. Promocija filma biće održana sutra od 19 sati. Osim toga, planirane su brojne panel diskusije posvećene novim tehnologijama u sportu, infrastrukturi i zdravlju, a planirana je i fudbalska utakmica plavi protiv bijelih, na kojoj će nastupiti istaknuti igrači s prostora bivše države. Vi ste gledali Dnevnik televizije Sarajevo. Hvala na pažnju.